Sinoć je završen festival klasične muzike u Aleksandrovcu. Dragoslave, šta je još zanimljivo u obilju kulturnih događaja kod vas? U okolini Kruševca završeno je 10-dnevno snimanje igranog dokumentarnog filma o životu monaha na Mojsinjskoj Svetoj gori. Ideja o ovom projektu potekla je od Dragana Čapkunovića, koji Mojsinjske planine istražuje decenijama. Ton! Akcija! Ovo je igrano-dokumentarni projekat uz učešće 15 glumaca i oko 50 statista iz Kulturno-umetničkog društva Vojvoda Prijezda iz Stalaća. Dugo je pripreman jedan ovakav projekat i trebalo bi mnogo para da dođe do realizacije njegove, da nije bilo pre svega glumaca koji su svojim volonterskim radom pristali da učestvuju u projektu i koji su na taj način dali veliki, ogroman doprinos. Lik Vojvode Prijezde oživio je Vojin Četković, a u ulogama monaha pojavljuju se Marko Živić, Nebojša Dugalić, Dejan Tončić, Ivan Vučković i Nebojša Milovanović. Na snimanju je bio i vladika dr. David Perović. Kada je reč o isihazmu, kada je reč o Mojsinjskoj Svetoj gori, svakako je reč i o Sinaju, o Tavorskoj gori, o temama koje su našle svoj puni odjek u ikonografiji, u crkvenom pesništvu, u crkvenom besedništvu, u arhitekturi. Ovaj dokumentarni film u režiji Marka Dabića sniman je na 4 lokacije: grad Stalać, Đunis, Ravanica i Mojsinje, gde je locirano oko 70 crkava i manastira. Montaža projekta je u toku, a premijerno film će biti prikazan u Beogradu sredinom oktobra. Nakon premijere u Beogradu, ovaj dokumentarni film biće prikazan i u Kruševcu i Stalaću. Nataša? Hvala.